Troje kickboksera iz Vranja, Dragana Sretenović, Radomir Nedeljković i Fazlije Redžepi, nalaze se na proširenom spisku za sastav juniorske reprezentacije Srbije, koja će sredinom septembra meseca učestvovati na Evropskom prvenstvu u Poljskoj. Na poziv selektora Nebojše Miloševića otputovaće na Taru na dvonedeljne pripreme. Iz kickboksa Vranje i kickboksa junior putuju tri takmičara na pripreme na Tari. Oni su ušli u širi krug izbora, znači za sastav juniorske reprezentacije Srbije. Iz Srbije odlaze 33 takmičara na pripreme na Tari u periodu od 27. augusta do 10. septembra, a posle toga odlaze na takmičenje u Poljskoj, koje će biti održano druga polovina septembra meseca. U kategoriji do 54 kg nastupaće Fazlija Redžepi, u kategoriji do 63,5 kg Radomir Nedeljković i u kategoriji do 65 kg Dragana Sretenović. Biti među 33 reprezentativca veliki uspeh, kaže Mladenović, a u tome je u velikoj meri pomoglo i učešće naših kickboksera na brojnim državnim prvenstvima, kao i osvajanje zlatnih medalja. Da kažem i to da su svo troje morali da pokažu izvanredne rezultate na državnim prvenstvima koje su bile izbornog karaktera, znači u disciplini low kick i u full contact. Oni su osvojili zlatne medalje, pokazali prave kvalitete. Što se tiče Radomira Nedeljkovića, on je rođen 1994. godine u drugoj polovini i ima pravo, znači, učešće. On je radio takmičenje, međutim nije osvojio zlatno, ali je prošle godine bio treći na svetskom, a preprošle prvak Evrope. I samim tim izborio je svoje mesto za ulazak u juniorsku reprezentaciju i ove godine, koja je poslednja za njega što se tiče juniorske reprezentacije. Ja sam zadovoljan brojem takmičara, ipak od 33 troje iz Vranja. Da napomenemo i to da u Srbiji postoje 92 kickboks kluba. Na svako državno prvenstvo ovo izborno bilo je od 150 do 180 takmičara. Tako da je konkurencija bila stvarno žestoka u pojedinim kategorijama, da je prema radi 63,5 kg bilo je po 19 takmičara. Raditi po 4-5 meča za dva dana i osvojiti zlato i ući u reprezentaciju nije mali rezultat. Nakon priprema znaće se imena 20 kickboksera koji će i zvanično biti u sastavu juniorske reprezentacije.